boksom protiv sjajnog Bugara, jer sam boksao već na prvenstvu Evrope s njim. Izgubio sam taj meč radi povrede, a sad ću da dokažem da mogu da ga pobedim pred mojom publikom i da odbranim po treći put titulu. Od strane najboljeg boksera domaćeg kluba, organizatora memorijala Omera Ametovića, obećano pre borbe, ostvareno u ringu. Omer je bio bolji od aktuelnog prvaka Evrope, Bugarina Erguhala Sabrija. I to je bio revanš za poraz na evropskom prvenstvu, a za Omera treći trijumf na memorijalu. Već po dolasku brojne i kvalitetne ekipe bugarskih boksera u Šabac znala se borba dana. Mogu da kažem da je vrlo teško se odlučiti i kvalifikovati najbolje boksere u kategorijama pioniri, kadeti, juniori i seniori. Na današnji memorijal su došli najbolji bokseri iz cele zemlje, a naravno došli i Bugari. Bugari su došli u sastavu 10 boksera, među kojima je i prvak Evrope, omladinski prvak Evrope, koji je se sučeljavao sa našim Omerom Ametovićem. Vrlo teško davati ocenu, jer mnogo je dobro, dosta dobrih boksera došlo. Znači, došao je kvalitet i iz inostranstva, a i domaći. Kao klub potrudili smo se da napravimo i ove godine šampionski memorijal i celu manifestaciju, kaže predsjednik kluba Živorad Rajšić, Rajša Milorad Rajšić. Napravili smo vanserijski memorijal 18. jer je to Živorad Rajšić zaslužio. Grad kao grad je se odužio i mi se unapred njima zahvaljujemo za sve što su učinili da ovaj memorijalni turnir Živorad Rajšić Rajša proteknu u izvanrednom raspoloženju i sa ovolikim nagradama. Stručni žiri na čelu sa predsjednikom Draganom Stankovićem procjenjivao je kvalitet boksa i na kraju proglasio najbolje u svim kategorijama. A predsjednik Boksarskog saveza Vojvodine Milorad Reljić, organizatoru memorijala, predsjedniku kluba Živorad Rajšić Miloradu Rajšiću, uručio je plaketu za razvoj boksa na ovom području.